يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hvala Allahu uzvišenom na blagodatima koje nam daje i donosim salavat, selam i spas na Muhammeda alihi selama te na bosanske šehide koji su dali svoje živote da bi mi ovako ovdje danas uživali. Draga braćo i sestre, danas u ime građevinskog i džematskog odbora džemata Ribići imam čast da poselamim i naše musafire koji su sa najviših instanci islamske zajednice došli da uveličaju ovu svečanost. Cijenjeni izaslaniče Reis Uleme, uvaženi muftija banjalučki Edhem Efendija Čamđić, cijenjeni muftija mostarski Sejid Efendija Smajkić, cijenjeni sekretar u mostarskog muftijstva Nadžib Efendija Garib, cijenjeni predstavniče Međusa islamske zajednice Konjic, predstavniče izvršnog odbora Međusa islamske zajednice Konjic, dr. Emir Duranović, cijenjene kolege imami, cijenjeni direktore Ejmen Al-Fakavi, cijenjeni načelniče općine Konjic Emir Bubalo, cijenjeni članovi Hora Tejfulla, cijenjeni Vakifi, Hadži Remzija Kovačić, Hata Kovačić, Ramiz Ethema Kurtić, Hamid Hajduk, Amer Kovačević, Zio Novalić, Nermin Kurtić, porodica Kudra iz Njujorka, Rasim Džajić, dragi organizatori i džematski i građevinski odbor džemata Ribići, predsjedniče džematskog odbora Ribići Himzo Zečić te članovi Emrudin Šahinović, Anes Šahinović, Amar Efendija Kurtić, zatim Ensar Efendija Zalihić, Adnan Lulak. Još jednom vas pozdravljam džennetskim pozdravom, Esselamu Aleikum i dobrodošli na svečano otvaranje džamije u Ribićima. Evo i mi smo dočekali nakon dugog rada i odricanja na Božijem putu da ovom svečanosti uveličamo naše napore, da svjetlo naše lijepe vjere islama u ovom selu svijetli i da se ne ugasi, ako Bog da, sve do sudnjega dana. Ukratko vas, da vas upoznam sa kraćom historijom ovog mjesta koje se zvanično spominje kao džemat davne 1889. godine sa rahmetli Nuhanom Šahinovićem Efendijom, koji je djelovao kao imam u starim Ribićima do pred drugi svjetski rat, pa onda sa Derviš Efendijom vođom do iza drugog svjetskog rata. Do danas džemat Ribić je iznjedrio ukupno 6 imama koji su završili nekada staru konjičku medresu, a u novije vrijeme i Karadžozbegovu medresu u Mostaru. Ovaj džemat broji 170 domaćinstava i 560 članova, a u protekloj godini mektepskoj 51 dijete pohađalo je mektepsku nastavu. Džemat Ribić je u proteklom ratu iznjedrio 7 šehida koji su dali svoje živote za odbranu naše domovine. Džemat Ribić je od 1971. godine na ovom mjestu imao i mejtef, mesdžid, kroz koje su punih 40 godina prolazile generacije koje su se odgajale u našoj lijepoj vjeri. Mejtef je izgradio i uvakufio rahmetli Adem Tiro sa svojim sinom rahmetli Ismetom, te se i ovaj put zahvaljujemo ovoj plemenitoj porodici i želimo im, ako Bog da, kuću u džennetu. Amin. Amin. Ovdje ovu džamiju je izgradila jedna skromna porodica iz Kuvajta na ime svoga rahmetli sina Hilala Fečhana el-Mutajirija, te im se stoga kao i prošle godine sa ovog mjesta obraćamo dovom uzvišenom.
uzvišenom Allahu da ih nagradi kućom u džennetu. Amin. Draga braćo i drage sestre, isto tako ne smijemo zaboraviti zasluge rahmetli Sakib efendije Kovačevića, koji je kao imam od 1996. godine pokrenuo inicijativu izgradnje svih ovih objekata koje danas vidite. Molim uzvišenog Allaha sa ovog mjesta da nas osnaži kako bi sve preostale projekte i infrastrukturu islamske zajednice na ovim prostorima što uspješnije izgradili, a nadamo se da ćemo od vas imati, ako Bog da, punu podršku. Još vas jednom selamim, assalamu alaikum, želim vam svako dobro i dobro nam došli. Ženo, slušajmo i milosti hitajmo. Naređeno slušajmo i milosti hitajmo, ko bulbuli pjevajmo, Allah, Allah recimo, ko bulbuli pjevajmo, Allah, Allah recimo. Ime Allah veliko je, koga sluša rob mu je. Ime Allah veliko je, koga sluša rob mu je. A mu'mina put to je, Allah, Allah recimo. A mu'mina put to je, Allah, Allah recimo. Allah mi govorimo, iz srca ga volimo. Allah mi govorimo, iz srca ga volimo. Dok u tmini živimo, Allah, Allah recimo. Dok u tmini živimo, Allah, Allah recimo. Kad u kabur stigne,